Đorđe Komlenović redovno je završio ekonomski fakultet, odradio pripravnički staž i položio stručni ispit, ali iako pripada kategoriji djece poginulih boraca i po zakonu ima prednost pri zapošljavanju, već duže vremena ne može da nađe posao. Krajem prošle godine Dom zdravlja u Foči raspisao je konkurs za prijem menadžera kvaliteta i pošto je ispunjavao sve uslove, Đorđe je očekivao da će napokon dobiti posao. Ipak, prednost imala snaha direktora Doma zdravlja. Pa smatram da sam oštećen zato što je primljena snaha direktora. Konkurs je raspisan u decembru, odgovor sam dobio tek u februaru posle mog insistiranja. Primljena je snaha mimo svih odluka. Pa da je bilo po zakonu, ja bih dobio posao. Ja sam imao preporuku boračke organizacije, preporuku republičke organizacije porodica poginulih. Tražilo se opšti i posebni uslovi, međutim taj konkurs je sigurno naštelan bio zato što je u posebnim uslovima stavljeno da prednost imaju oni koji su radili u zdravstvenoj ustanovi. Međutim, ja sam radio u zdravstvenoj ustanovi, odradio sam pripravnički u regionalnom zavodu Istočno Sarajevo. To je javna zdravstvena ustanova, Institut za javno zdravlje. On je u odluci obrazložio da ona ima kao više godina radnog iskustva, iako se to ne traži, traži se jedna godina radnog iskustva. Naveo neke certifikate koji se ne traže u konkursu i izdaje ih ta ustanova gdje sam ja odradio pripravnički staž. Prema tome ona sigurno kvalifikovanija što se tiče toga nije od mene. Ja sam radio isto prilikom certifikacije te zdravstvene ustanove, odnosno instituta za javno zdravlje, jer sam bio upoznat sa svom tom procedurom i sa standardima i ostalim, za koje ona sad treba tek da radi. Isto treba da nam pomenem da je ona trudna, 8. mjesec je u trudnoće, primljena je bila na određeno, sad je vjerovatno iste koje je rad na određeno i trebalo je samo da se prevede u neodređeno. To je program koji radi Centar za zdravstveni menadžment pri institutu. On traje 2 godine. Znači ona sada ako ode na trudničku, ona neće biti tu, a po tom programu mora da bude tu da prođe sva 4, znači ta ciklusa. Direktor Ilija Golijanin smatra da nije bilo nikakvih zloupotreba i nepotizma i da je komisija izvršila bodovanje i ocjenu kandidata koji su ispunili uslove na konkursu. Mjesto menadžera kvaliteta je odskoro uvedeno od strane ministra Škrbića, međutim po ovim najnovijim saznanjima izgleda da će biti to mjesto i ukinuto po viđenju ovog novog ministra Stanića. Inače, konkurs raspisan po svim procedurama, svi su mogli da se jave zainteresovani i ovaj momak koji inače se smatra oštećenim javio se, jesam dijete poginulog borca, međutim formirana je komisija koja je sve bodovala i po zakonu ti djeca od poginulih boraca, ako su uslovi isti, imaju prednost. Međutim, ova druga kandidatkinja je imala kurseve završene iz menadžmenta i kontrole kvaliteta u medicini, pa je zato njoj data prednost. Inače, drugih problema nije bilo. Je li to bilo u konkursu traženo? On tvrdi da nima uopšte spoznaje da treba prelagati neke dodatne kurse, nešto. To nije se uopšte tražilo u konkursu? Pa u konkursu se tražilo da se prilože sva dokumentacija što ima završeno od kurseva, od fakulteta i svi ostali papira. On je predao što je imao. A inače, ova druga kandidatkinja je dijete od ratnog vojnog invalida 80%. Inače, žena je trudna. Prethodno je u prvoj trudnoći izgubila posao isto na nekom konkursu, ostala je, tako da je bilo malo i nemoralno je sada odbiti. Je li ona vaša snaha kako tvrdi? Jeste, moja je snaha, to je jedina mana u cijelom ovom procesu. Komlenović kaže da imao podršku Republičke boračke i organizacije porodica poginulih i nestalih, ali da komisija koju imenovao Dom zdravlja nije uvažila njihove preporuke. Ne poštuje. To je član 73 zakona o porodicama poginulih boraca i invalidima, gdje izričito kaže da mi djeca poginulih boraca imamo prednost u odnosu na invalide, borce i ostale. Međutim, ona ovdje se navodi da je ona dijete invalida, iako ona, ta kategorija ne postoji u tom zakonu. Postoji invalid, RVI, ratni vojni invalid. Međutim, dijete ratnog vojnog invalida nema. I po svim uslovima, i opštim i posebnim, ja sam imao prednost. Međutim, ili da je krvna veza jača od zakona? Pa sigurno da nema nepotizma. Nepotizam je u suštini forsiranje nekog svog u odnosu na drugog kada imaju iste uslove. Ali ako ona imala bolje uslove i po zakonu sigurno je sve urađeno, tako da sigurno nije bilo nepotizma. O stanju i zapošljavanju radnika u Fočanskom domu zdravlja na posljednjoj sjednici raspravili su i odbornici lokalnog parlamenta.
Inspekcija rada utvrdila je da je 9 radnika primljeno na posao mimo prethodno urađene sistematizacije. Skupštinsko pitanje je bilo za ovaj konkurs gdje je direktor rekao 31. da nije niko primljen, da on ne zna ko će biti primljen, iako je imao rješenje konkursne komisije od 30. januara da mu se ona predlaže da ona bude primljena. Bilo je riječ o nepotizmu gdje je direktor učio poslanike u skupštini šta je to nepotizam, odakle ide od latinske riječi i šta ona znači. Ako ovo nije nepotizam, ja onda stvarno ne znam šta je. Dom zdravlja je trenutno u dubiozi. Mogli ste i sami da vidite da ima 450.000 i više maraka i u minusu. Inspekcija je našla da devetoro radi, znači mimo zakona, da li na određen, da li je prijavljeno ili nije prijavljeno, a većina nije prijavljeno. Sam konkurs koji je raspisan za ovo radno mjesto je bio okačen samo ovdje u Domu zdravlja i na birovu. Nigdje u nijednom drugom glasilu ga nije bilo. Slučajno sam ja sticajem nekih okolnosti ljudi koji su me znali i koji su me javili za taj konkurs. Direktor Ilija Golijanin kaže da tokom njegovog mandata nije bilo prekomjernog zapošljavanja nemedicinskog osoblja i da je broj zaposlenih radnika manji od onog koji je predviđen sistematizacijom radnih mjesta. Golijanin kaže da su dugovanja za 6 neplaćenih doprinosa na plate 480.000 maraka i da su nastala u ranijem periodu kao posljedica smanjenja sredstava koje doznačava Fond zdravstvenog osiguranja. Ja sam... Znači, evo, 3,5 godine direktor Doma zdravlja Foča, po sistematizaciji prethodno se uradila sistematizaciju u saglasnosti sa ministarstvom, 108 radnika je po sistematizaciji, mi sad imamo 102 radnika, s tim da imamo 2 sezonska radnika ložača, to je znači 100 radnika, sad nam idu 4 radnika u penziju, tako da ćemo mi da budemo negdje na 96 radnika, što je po meni optimalno za sve funkcionisanje. Ja jesam nešto povećao broj radnika, ali sam otvorio jednu službu, znači Centar za mentalno zdravlje je otvoren u sklopu Doma zdravlja, tako da sam morao bio prinuđen da primim neke ljude. A ukupna dugovanja su oko 480.000 tih 6 doprinosa, što se nadamo da ćemo sad poravnati sa ovom arbitražom. Jer ponovo hoću da naglasim da svake godine smo oštećeni za to prekoračenje lijekova od 200 do 220 hiljada maraka i da nikad nismo imali priliku da dokažemo da smo morali te lijekove da propišemo pacijentima. Đorđe Komlenović do sada je neuspješno više navrata konkurisao na većem broju oglasa u javnim ustanovama i preduzećima. On smatra da država ne poštuje zakone i propise koje je sama usvojila i da su boračke kategorije u podređenom položaju jer prednost imaju stranački drugari i rodbina funkcionera i moćnika. Pa slabo. Slabo je baš prije neko večer bio na vašoj BN televiziji ministar koji bi trebao da zastupa naše interese. Čak iz njegovog ministarstva sam dobio 2 odbijenice skoro gdje su primljene dvije neke djevojke gospođe, gdje nije uopšte obrazloženo ni koliko smo imali bodova, ni šta, ni kako, samo ime postavljeno i to je to. Komlenović najavljuje da će od inspekcije rada i drugih državnih organa tražiti da preispitaju njegov slučaj i utvrde da li je oštećen i da li je direktor Fočanskog doma zdravlja prekršio zakon i svoja ovlašćenja. Političari iz svih stranaka gotovo svakodnevno, a naročito pred izbore, deklarativno se bore i zalažu za prava boračke populacije, ali se silna obećanja brzo zaborave i rijetko sprovedu u djelo. Ipak, država bi trebala da promijeni dosadašnju praksu, pokaže veću odgovornost i više pažnje posveti onima koji su dali najveći doprinos stvaranju Republike Srpske.